Političke minute ujutro za sve. Naša gošća je Vildana Bešlija, zastupnica u Skupštini kantona Sarajevo. S njom ćemo ovoga jutra razgovarati o zaštiti žena i djece žrtava nasilja u porodici, ali i ostalim aktuelnostima iz kantona Sarajevo, u prvom redu o nacrtu budžeta koji bi se trebao naći na sjednici kantonalne skupštine koja je zakazana za ovaj sad petak. Dobro vam jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu, pozdrav vama i gledaocima. Evo, neka nam prva tema, centralna tema, bude nasilje nad ženama i djecom, žrtve nasilja u porodici, posljednji slučaj femicida, posljednja žrtva Emira Maslan. Vi ste i predsjedavajuća Komisije za ravnopravnost spolova u kantonu Sarajevo i odmah nakon tog ubistva koje se dogodilo u Sarajevu sa koleginicom Sabinom Ćudić, ministricom pravde, bili ste kod komesara policijskog u Sarajevu i razgovarali ste o tome šta se može učiniti odmah, sada, što prije, kako bi se ovakvi događaji spriječili. Tako je. Pa evo, ja kao predsjednica komisije, kao što ste već spomenuli, nakon femicida u Gradačcu, još u avgustu mjesecu sam održala dvije tematske sjednice, smatrajući da je to tema, odnosno jel, mogućnost, uslovi i način života kojim živimo u Bosni i Hercegovini mogu dovesti do toga da se nešto slično desi i u kantonu Sarajevo. I nekako htjela sam, jel, uvidjevši te manjkavosti sistema kada je u pitanju taj femicid, da sagledamo situaciju kakva je u kantonu Sarajevo, da vidimo da li postoje određene tačke koje bi trebalo eventualno ispraviti, kakav je to protokol koji prolaze žrtve, kako sistem može odgovoriti u kantonu Sarajevo, odnosno kakva je kao praksa. Imali smo dvije tematske sjednice, usvojili smo određene zaključke i iskreno mislila sam da nekako vladamo situacijom i da znamo kakva je situacija u kantonu Sarajevo. Pustili smo te zaključke prema institucijama koje su naravno i učestvovali u toj tematskoj sjednici, od komesara do tužiteljice, do Centra za socijalni rad, znači svi ostalih institucija u kantonu Sarajevo, i zaista sam mislila da nekako da imamo, jel, na neki način snimak stanja i šta bi se moglo desiti. Međutim, kako to u većini slučajeva biva, desilo se ovo što se desilo, i naravno da sam i lično bila i potresena, i nekako sam osjećala potrebu i zajedno naravno sa kolegicama sam osjetila potrebu da odemo do komesara da vidimo, jer ono, u prvom momentu prvo idemo kada je u pitanju zaštita, znači sav taj protokol je nešto čim mi možemo prije da reagujemo, ali nam je prva reakcija bila da vidimo kakva je situacija tu. Imali smo određene prijedloge za pilot projekte ili da vidimo na koji način se može taj sistem upotrijebiti. To bi bilo specijalno odjeljenje zapravo za femicid. Tako je, mi smo to predložili, dali smo određeni prijedlog komesaru i evo, uočili smo još neke druge tačke koje u tom postupanju se mogu koristiti. Obično je problem u praćenju. Znate, izreku se određene mjere, znači mi imamo izrečene mjere gdje ne može, ne bi trebalo da ima kontakta žrtva nasilja i evo u ovom slučaju znači taj partner i otac. Međutim, imate tu preuzimanje, vraćanje djeteta, imate zabranu prilaska, pa onda možda nije dovoljno dobro definisano ko u suštini treba da predaje dijete, kao u nekim drugim zemljama gdje tu mora biti ili policajac ili socijalni radnik prisutan. Otvara se pitanje dovoljnog broja socijalnih radnika i mnoga druga gdje mi zaista uočimo da treba tu dosta raditi i da treba to bolje definisati. Znači, mi smo otvorili taj razgovor, predloge smo iznijeli. Ono što smo čuli od komesara, da postoje policajci koji su specijalni obučeni, da postoji dosta policajki koji rade na taj način, da se one obučavaju, ali evo, ostavili smo otvoreno da još razmislimo o nekim prijedlozima i da izađemo konkretno pred javnost. E sad, posljednja žrtva Emira Maslan je prošla protokol, ona je bila u sistemu i opet je na kraju ubijena. E sad, ako su svi uradili svoj posao kako treba, kako? To je to što... Hoćete li vi u buduće insistirati na tome da i ljudi u sistemu koji su odgovorni za propuste počnu odgovarati ako su počinili propuste? Da.
Pa vjerovatno, znači moramo sagledati taj protokol. Naravno, vjerovatno tu i leži negdje problem odgovornosti zato što učestvuje više institucija i zato što imamo te dodirne tačke koje očigledno nisu do kraja ispoštovane. I kažem, taj sam tok praćenja žrtve nasilja. Vi ste u pravu, ona je prošla sve i sigurnu kuću i ono što je pozitivno. Znači, ona dobijela je i naknadu za stan. Znači, sve to vi kad slušate i komesara ili policajca, oni kažu ima tačno određena osoba koja je kontakt za žrtvu nasilja i tako dalje, ali mi ne možemo očekivati u ovom sistemu kada osoba prolazi sve to lično, jel, žrtva je nasilja, da ima obavezu da se sama na neki način, kako bih rekla, mislim, tako je predviđeno, kao ako vam treba pomoć, imate kome da se javite. Mi moramo kao sistem biti ne samo na raspolaganju žrtve, nego mi moramo, odnosno sistem mora pružiti podršku i ako treba inicirati određene stvari, a ne da čekamo na kraju opet kada nešto zaškripi, da smo mi tu kada treba pružiti određenu podršku. Tako da mislim da tu treba pojačati taj neki sistem kontrole. To je ključno. Praćenje u tom nekom međuprostoru da bude bolja konekcija. Potrebno je mijenjati krivični zakon Bosne i Hercegovine, potrebno je mijenjati zakon o zaštiti žrtava nasilja u porodici. Ti zakonski akti već dugo stoje u ladicama, u federalnoj vladi, u Federalnom ministarstvu pravde. Da li vi sa nivoa kantona možete učiniti išta, neku vrstu pritiska da se taj proces ubrza? Mi smo i preko zastupnika, evo ja konkretno mogu govoriti u ime naše stranke, već par puta, odnosno više puta smo spominjali to, inicirali to, jel, naše i zastupnici i zastupnice su to i tražili prije ovoga i u prošlom mandatu predlagali određene izmjene zakona, međutim, nažalost, do toga nije došlo. Odmah smo reagovali, evo sad idu i redovne sjednice i federalnog parlamenta, opet će se potegnuti to pitanje, ide i Dom naroda, tako da ćemo sigurno biti glasni po tom pitanju i zahtijevati da se što prije to riješi, jer zakon zaista treba mijenjati. Postoji, znači, postoji mogućnost koja je po meni lično vrlo diskutabilna. Mislim, postoji više stvari, ali ono što mi je posebno smeta je da kada se kaže da osoba, odnosno žrtva nasilja, može u određenom momentu odustati od dalje gonjenja počinioca. U tom slučaju znači da smo se mi kao sistem, kao država u suštini prepustili preplašenoj žrtvi i zavisimo od mentalne sposobnosti i svega ostalog osobe koja je počinila, odnosno pretrpila, pardon, nasilje, da li će dalje da goni tu osobu, znači da li će da svjedoči protiv nje. Meni je to apsolutno nepojmljivo, znači da životi svih nas zavise od toga, a radi se recimo o osobi, o majci koja se boji za svoj život i za život svog djeteta. Znači, po meni bi sasvim normalno bilo čim se uvidi da je neko napravio neki, da postoji mogućnost da može napraviti zločine prema kojem su izricane određene mjere. Sistem mora i treba nastaviti da tjera takvu osobu i da, znači, da to je odgovornost naša sistema i države, a ne žrtve nasilja. Evo, pomenuli ste, malo čas dolazi nam sjednica federalnog parlamenta. Uskoro, već za petak ovaj, zakazana je sjednica kantonalne skupštine. Jedna tačka dnevnog reda, ali tako, nacrt budžeta kantona Sarajevo za 2024. godinu. Jeste li, evo, vi lično, vaš klub, zadovoljni predloženim dokumentom? Ovaj nacrt budžeta je malo manji, jel, u odnosu na trenutni budžet koji imamo, ali nekako to je, pa blago rečeno, jel, normalno kada se priprema nacrt bilo kog budžeta za narednu godinu i onda to kroz prijedloge, jer se on u suštini i radi već nekad u ljeto ili u septembar, tako da imaju određene instrukcije Federalnog ministarstva financija koje su polugodišnje. I uvijek mora se pretrpiti, jel, određene izmjene taj dokument. Naravno da bi voljela da je veći. Iskreno se nadam da će se to i desiti. Znači, ovo je situacija u kojoj mi želimo da ispoštujemo kompletnu proceduru i da imamo već od 1. januara usvojen budžet.
da nemamo odluku o privremenom finansiranju, što mislim da je jako važno. Često se to desi u godinama promjene vlasti ili kada poslije izbora da idemo u privremeno finansiranje i onda to malo rezultira možda i sporijim izvršavanjem budžeta. Tako da mislim da je važno da budžet ide u redovnu proceduru. I ono što je sigurno da ćemo nastojati da recimo kultura koja je bila u značajno uvećanom nivou sredstava bude na tom istom nivou, da ne bude smanjena. Sve ono što smo predlagali i za socijalna davanja što se tiče finansiranja boravka djece u vrtiću, sve ono po čemu je prepoznat Kanton Sarajevo, da neće sigurno biti nikakvih rezanja i mislim da ćemo uspjeti to iznijeti da uprkos ponderu koji ćemo sad već kao građani kantona Sarajeva njegove posljedice početi osjećati, ali da ćemo nekako uložiti napore da to građani ne osjete u nekoj većoj mjeri. To je zapravo prvi budžet sad gdje će se uistinu osjetiti to smanjenje pondera za kanton Sarajevo. Dobro, dakle, vjerujete da će budžet biti usvojen na vrijeme. U petak je, rekao smo, sjednica Skupštine kantona Sarajevo. Svjedočili smo u proteklom periodu tim maratonskim sjednicama, beskrajno dugim sjednicama, raspravama. Sad pitanje je koliko su one bile konstruktivne ili nisu bile konstruktivne. Može li se šta uraditi da se rad skupštine učini boljim, bržim, ekspeditivnijim? A može, i evo ja se iskreno nadam da ćemo brzo imati usvojen poslovnik o radu, odnosno izmijenjeni poslovnik o radu skupštine. U pravu ste, vrlo često te sjednice izgube svoj smisao, vrlo često se ide sa nekim predugim diskusijama, ponavljajućim replikama koje nemaju za nekako, nisu uopšte konstruktivne, znači, i onda to bi trebalo na neki način urediti bolje. Postoje određeni prijedlozi, postoji grupa radna koja je radila na izmjeni poslovnika i evo nadam se da ćemo brzo imati to. Ono što smo mi nastojali da uradimo i zato je bilo toliko i maratonski jer je bilo dosta nekih izvještaja koji su malo kasnili sa usvajanjem na skupštini. I evo, htjeli smo da se i s tim obračunamo i da uđemo u novu kalendarsku godinu, da aktualiziramo to sve i da usvajamo onako kako ide već godinu za godinu te izvještaje. Vladajuća koalicija je li stabilna ili ima određeni? Jeste. Ima problema, uvijek ima određenih problema, čini se. Vidi se to ponekad i na glasanjima u skupštini. Pa koalicije su takve. To vam je na neki način partnerstvo, mi moramo zajedno djelovati, zato smo se opredijelili i naravno da se ne slažemo oko svih pitanja i onda tu dođe eventualno do nekih kraćih, pa možda ne znam, razumijemo i laženja, ali u suštini smo do sad uspijevali da prevaziđemo takve stvari i evo ja se nadam da će tako i biti u buduće, ne mislim da bi trebali imati neki veći problema. I evo još samo kratko da se osvrnemo i na vladu kantona Sarajevo. Nedavno smo dobili tu novu rekonstruisanu, zamijenjeni su ministri iz stranke za Bosnu i Hercegovinu. Kazali ste već, očekujete naročito u resoru komunalne privrede i infrastrukture da se više radi, gdje je ministar sad Bojan Bošnjak. Tako je. Mi zaista želimo da napravimo tu jedan veći iskorak, kao i građane kantona Sarajevo, ni mi kao i stranka iz koje ja dolazim. I naravno nismo zadovoljni sa onim što je učinjeno do sad. Mislimo da može to puno bolje. Mislimo da imamo dobru osobu, da imamo sada dobrog ministra koji će moći te projekte da pokrene naprijed. Evo, kao prvo bi trebalo ono što je najavljeno, imamo već spreman zakon o komunalnoj policiji koji mislim da će dosta doprinijeti poboljšanju čistoće grada i evo imat ćemo, mislim, gdje god zagrebete što se tiče tog resora je veliki, imamo puno problema, tako da očekujem dinamičnost u radu novog ministra. Evo, brojimo narednih 100 dana pa vidjet ćemo kakvi će biti rezultati rada ove nove rekonstruisane vlade. Hvala vam lijepa što ste bili naša gošća ovoga jutra. Hvala vam na pozivu još jednom. Vildana Bešlija, zastupnica u Skupštini kantona Sarajevo, bila je gošća jutra. Za sve, ostanite uz nas.